Krajem 2022. godine izmenjen je i dopunjen Zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju koji predviđa novi način usklađivanja penzije i ostalih prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja, kojim je ojačana veza između ekonomskog razvoja zemlje i rasta standarda korisnika penzija. Veći prihodi fonda u narednoj godini omogućit će izdvajanje više sredstava za poboljšanje društvenog standarda penzionera, tako da će se za besplatan oporavak penzionera u banjama, za kulturno-sportske manifestacije i pakete solidarne pomoći u 2023. godini biti izdvojeno 698,4 miliona dinara, što je za 7,5% više nego u 2022. godini, izjavio je Relja Ognjenović, zamjenik direktora fonda. Prosečna novembarska penzija nakon vanrednog uvećanja od 9% iznosi 33.742 dinara, a nakon januarskog povećanja od 12,1% iznosit će oko 37.825 dinara. Najniža penzija za korisnike iz kategorije zaposlenih i samostalnih delatnosti iznosi 20.631,53 dinara. Najviša penzija za sve korisnike od 1. januara iznosi 190.023 dinara i 75 para. Novčana naknada za pomoć i negu drugog lica za prvu grupu od 1. januara ove godine iznosi 24.696,74 dinara. Novčana naknada za telesno oštećenje za korisnike sa 100% oštećenja, koje je posljedica povrede na radu ili profesionalne bolesti, iznosi 10.290,03 dinara. Novčana naknada pogrebnih troškova za sve kategorije osiguranika od 1. januara iznosi 56.858 dinara. Redovna godišnja skupština opštinskog odbora Srpske radikalne stranke Krupanj održat će se u nedelju 15. januara u 12 časova u sali opštine Krupanj. Uz prisustvo delegata, funkcionera centrale stranke i Lozničkog okružnog odbora, zakletvu će položiti 10 biranih članova opštinskog odbora. Predsjednici komisija i predsjednik odbora će podneti izveštaje o radu odbora u proteklom periodu, kao i plan aktivnosti za naredni period. Broj računa poslatih za nagradnu igru Uzmi račun i pobedi premašio je 10 miliona, kako je objavila Poreska uprava. Novi ciklus ove nagradne igre organizuje Vlada Srbije uz podršku NALED-a, a umjesto ranijeg slanja fiskalnih računa u kovertama, građani pravo učešće ostvaruju registrovanjem računa putem mobilne aplikacije Uzmi račun i pobedi, koju je razvila Poreska uprava Srbije. Predviđeno je 5 javnih izvlačenja u ovom ciklusu, a prvo izvlačenje biće 28. januara, poslednje 25. februara 2023. godine. Na teritoriji Mačvanskog okruga od 2. januara do 8. januara 2023. godine potvrđeno je 180 pozitivnih uzoraka na COVID-19. U Šapcu 111, Loznici 31, Bogatiću 28, Vladimircima 1, u Koceljevi 7, u Malom Zvorniku 1, u Ljuboviji 1 i u Krupnju ni 1. Kada je u pitanju presek vakcinacije u Mačvanskom okrugu za isti period, aplikovanih doza za 7 dana bilo je 25. Vakcinisano sa obe doze 126.456 osoba, primilo samo prvu dozu 3.537, a ukupno aplikovanih doza bilo je 377.651. Uspešno je završen božićni turnir u malom fudbalu u Krupnju, koji je trajao od 2. do 8. januara 2023. Bio je to događaj koji je okupio Krupanjce, ljubitelje fudbala, nakon 3 godine pauze, a u ovom zanimljivom sportskom spektaklu pridružile su se i komšije iz Jadra sa svojim ekipama iz Klubaca i Korenite. Učesnici turnira su pokazali svoj sportski i timski duh, ali i ono najvažnije što krasi čovečanstvo, a to je humanost i toleranciju, pa je tako novčana nagrada otišla u humanitarne svrhe deci sa teškoćama u razvoju u Krupnju, što je najveći uspeh ovog sportskog događaja. U kategoriji seniora pobednik je bila ekipa Čađevici iz Krupnja, drugo mesto pripalo je ekipi Centar Krupanj. Utisak je fenomenalan. Prvi put je u ovom formatu bio turnir, tradicionalni božićni turnir.
Razmišljali smo kako će biti, da li će to biti uspješno, međutim prevazišao je moja, rekao bih i svih ljudi koji su učestvovali, gledali, posjećivali, baš su utisci pozitivni i možda ovo treba da preraste u tradiciju. Pa jeste, krenuli smo onako, nismo znali šta očekujemo, pošto većina od nas je prestala aktivno da se bavi, većina, imaš tu par momaka što igraju, prestala aktivno da se bavi, međutim dugo godina igramo zajedno, onako je to krenulo spontano, neke smo, da kažem, favorite na papiru pobeđivali. Išlo je sve svojim tokom do finala, super, u finalu smo zasluženo, moram da kažem, izgubili od momaka koji su veoma dobri, zasluženo dobili, lomila se utakmica u nekim trenucima, možda je moglo da ode na obe strane, ali bitno je da smo na kraju sve sportski fair završili. Pa neka drugi priča, mi smo ovako što obe ekipe smo tu zajedno svaki dan, negdje smo onako sinoć posle polufinala sjeli i pričali, mislimo da će taj novčani iznos, da kažemo, možda nekome drugom značiti. Mi ovdje nismo igrali zbog toga, igrali smo što volimo sport, što volimo fudbal i to smo i dobili, dušu smo ispunili, a verujemo, nije neka velika svota, ali verujemo da će više gest značiti nego samo svota. Trudimo se da ga držimo pre svega i da na decu prenesemo tu ljubav, da sutra nas neko nastavi da igra ovakve turnire. Treće mesto je zauzela Brštica. Po prvi put ove godine na turniru dodeljene su umjesto 4 individualne nagrade. Najbolji igrač u kategoriji golmana bio je Vuk Petrović. Najbolji golman u kategoriji seniora bio je Dejan Blagojević. Za najboljeg strelca proglašen je Dragan Durmić, a najbolji igrač turnira bio je Vukašin Simić. Organizacija prvo na nivou, čestitam turističke organizacije Krupanj, mojim saigračima, mojim rivalima današnjim i šta reći, eto, imali smo i za cilj da se ova utakmica igra u humanitarne svrhe, celokupni iznos smo uplatili u humanitarne svrhe deci sa posebnim potrebama, tako da eto, dobila još veći značaj ova organizacija i ovaj turnir. Publika savršena, kao i svake godine ovdje. U Krupanj je stiglo zahlađenje nakon toplijeg perioda januara meseca. Sutra nas očekuje jaka kiša uz umeren vetar, najniža temperatura oko 3 stepena, najviša dnevna oko 4. U četvrtak i petak umereno oblačno uz slabiji povetarac, najniže temperature kretaće se oko 3 stepena, najviša dnevna u petak biće oko 10 stepeni. Ja, opet ne mogu da namestim kosu. Kakva će ovo biti frizura, opet ću zakasniti. Uopšte ovo nisam trebala da radim sama. Za vaše svečane trenutke ili za vaš svakodnevni izgled. Ako želite da izgledate moderno ili birate klasičan izgled, sve usluge na jednom mestu. Profesionalno, kvalitetno, povoljno. Frizerski salon Daniela ND. Broj telefona 064 599 2100. Ulica Maršala Tita bez broja Krupanj. Daniela ND.